Sedimenti su čestice mineralnog i organskog porekla koje se transportuju vodom, vetrom ili gravitacionim procesima i talože u koritima reka, jezera, akumulacijama, estuarijima i priobalnim zonama. U sistemima voda sedimenti imaju dvostruku ulogu. S jedne strane, oni su prirodna komponenta hidrosistema i ključni faktor oblikovanja korita, staništa i morfologije. S druge strane, sedimenti su najvažniji medijum akumulacije zagađenja u mnogim vodnim telima, jer veliki broj zagađivača ima sklonost da se vezuje za čestice, naročito za fine frakcije i organsku materiju. Zbog toga se u savremenoj zaštiti voda ne može govoriti o kvalitetu vode bez razumevanja sedimentnog okruženja. Voda može delovati čista u vodenoj koloni, dok sediment predstavlja dugoročni rezervoar metala i organskih polutanata koji se mogu ponovo mobilisati pri promenama protoka, redoks uslova ili ljudskim intervencijama. Sedimenti potiču iz prirodnih i antropogenih izvora. Prirodni izvori uključuju eroziju stena i zemljišta, odrone, klizišta, rečnu eroziju obala i rečno usitnjavanje materijala u koritu. Na intenzitet prirodne erozije utiču litologija, nagib, pokrivenost vegetacijom, režim padavina i sezonski procesi kao što su smrzavanje i otapanje. Antropogeni izvori uključuju krčenje šuma, intenzivnu poljoprivredu, neadekvatnu obradu zemljišta, urbanizaciju, gradnju puteva, eksploataciju šljunka, rudarstvo, kao i industrijske i komunalne ispuste koji unose suspendovane materije ili fine čestice sa adsorbovanim zagađivačima. U urbanim slivovima veliki doprinos dolazi iz oborinskog oticanja, gde se čestice sa saobraćajnica, prašina i abrazioni materijal transportuju u kanalizaciju i recipijent. Sedimenti se u vodotocima transportuju na dva osnovna načina. Suspendovani nanos obuhvata fine čestice koje se održavaju u vodenoj koloni turbulentnim mešanjem. Koncentracija suspendovanog nanosa često raste naglo tokom kiša, kada erozija u slivu poveća dotok čestica, i tokom visokih voda kada se uzburkavaju čestice iz korita. Vučeni nanos obuhvata krupnije čestice koje se kotrljaju, klize ili poskakuju po dnu korita. Ovaj nanos je ključan za geomorfologiju i stabilnost rečnog dna, ali je manje relevantan za hemijsko zagađenje u odnosu na fine frakcije. Najveći značaj za zagađenje imaju čestice gline i mulja, jer imaju veliku specifičnu površinu i visok kapacitet sorpcije. Sedimenti se talože kada se smanji brzina toka, odnosno kada hidraulički uslovi više ne mogu održati čestice u suspenziji. Zbog toga se depozicija često javlja u ritovima i poplavnim ravnima, gde tok usporava tokom poplava. Meandrima na unutrašnjoj strani krivine. Ušćima i estuarijima gde se smanjuje energija toka i dolazi do mešanja. Jezerskim i akumulacionim sistemima gde je proticanje sporo i taloženje intenzivno. Akumulacije su posebno važne jer deluju kao sedimentni filteri. One zadržavaju sediment iz sliva, što može produžiti bistrinu nizvodno, ali istovremeno dovodi do smanjenja zapremine akumulacije i do akumulacije zagađenja u njenom dnu. Sedimenti vezuju zagađivače kroz više mehanizama. Prvo, adsorpcija na mineralnim površinama, naročito na glinama i oksidima gvožđa i mangana. Drugo, vezivanje za organsku materiju, gde hidrofobni organski polutanti imaju sklonost da se sorbuju na huminske supstance. Treće, koprecipitirajuće reakcije, gde metali prelaze u čvrstu fazu kao karbonati, sulfidi ili hidroksidi u zavisnosti od pH i redoks uslova. Zbog ovih mehanizama, fine frakcije sedimenata često nose disproporcionalno veliki deo ukupnog zagađenja, pa se analize sedimenta fokusiraju na sitne frakcije i na sadržaj organske materije. Sediment je dinamičan medijum. Mobilnost zagađivača zavisi od hemijskih uslova u porama sedimenta, posebno od redoks potencijala. U oksidacionim uslovima oksidi gvožđa mogu vezivati fosfor i određene metale. U redukcionim uslovima ti oksidi se redukuju, a vezani fosfor može biti oslobođen. Ovo je jedan od ključnih mehanizama unutrašnjeg opterećenja u eutrofnim jezerima, gde fosfor iz sedimenta može hraniti nove talase cvetanja algi čak i kada se spoljašnji unos smanji.
Za metale, redukciona sredina može dovesti do formiranja sulfida metala, koji su često slabo rastvorni, ali i promjena uslova, na primjer ponovno oksidovanje pri resuspenziji, može povećati rastvorljivost i mobilnost. Kod organskih polutanata stabilnost zavisi od njihove hemijske prirode i razgradljivosti. Neki polutanti se sporo razgrađuju i mogu ostati vezani u sedimentu decenijama. Resuspenzija je proces ponovnog podizanja sedimenta u vodenu kolonu usled povećanog protoka, talasa, vetra ili mehaničkih poremećaja, na primjer brodski saobraćaj ili radovi u koritu. Resuspenzija je važna jer može povećati zamućenost i smanjiti svetlosni režim, osloboditi rastvorene frakcije zagađivača u vodu, transportovati kontaminirane čestice nizvodno, promeniti dostupnost nutrijenata i pogoršati eutrofikaciju. Ekstremni hidrološki događaji su posebno značajni jer mogu mobilisati velike količine sedimenta za kratko vreme i izazvati incidentno zagađenje nizvodnih delova. Procena zagađenosti sedimenta zahteva kombinovanje hemijskih analiza, bioloških testova i procene biodostupnosti. Hemijske analize obuhvataju ukupne koncentracije metala i organskih polutanata, ali ukupna koncentracija ne daje uvek informaciju o riziku. Zato se često ispituje i frakcionisanje metala, odnosno koliko je metala u lako mobilnoj frakciji, koliko je vezano za okside, organsku materiju ili sulfide. Biološki pristup obuhvata testove toksičnosti na organizmima, kao i analizu zajednica bentosa, jer promjene u bioti mogu ukazivati na hroničnu kontaminaciju i degradaciju staništa. U monitoringu je važno standardizovati uzorkovanje, dubinu uzorka i granulometriju, jer poređenje rezultata kroz vreme zahteva metodološku konzistentnost. U akumulacijama, akumulacija sedimenta smanjuje korisnu zapreminu i može ugroziti vodoprivredne funkcije. Upravljanje obuhvata preventivne mere u slivu, kao što su smanjenje erozije, stabilizacija obala, pošumljavanje i kontrola poljoprivrede. Tehničke mere uključuju ispiranje sedimenta, pas stokova, mehaničko uklanjanje, kao i planiranje režima rada brane. Međutim, uklanjanje sedimenta može biti ekološki i hemijski rizično ako je sediment kontaminiran, jer može doći do mobilizacije zagađenja. Zbog toga se pre intervencija radi detaljna analiza sedimenta i procena rizika. Remedijacija sedimenata je složena jer uključuje rad u aktivnom ekosistemu. Glavni pristupi su: prvo, uklanjanje sedimenta, iskop i odlaganje ili tretman. Ovo je efikasno, ali skupo i nosi rizik resuspenzije i oštećenja staništa. Drugo, izolacija, pokrivanje sedimenta čistim materijalom ili reaktivnim slojem koji smanjuje mobilnost zagađivača. Ovaj pristup može biti manje invazivan, ali zahteva dugoročnu stabilnost i kontrolu erozije pokrivača. Treće, in situ stabilizacija, dodavanjem sorbenata ili veziva koji smanjuju biodostupnost zagađivača, na primjer aktivni ugljen za hidrofobne organske polutante ili mineralni sorbenti za metale. Četvrto, bioremedijacija, gde se podstiču mikrobiološki procesi razgradnje, ali je primenljivost ograničena na supstance koje su razgradive i na uslove koji omogućavaju stabilnu mikrobiološku aktivnost. Izbor metode zavisi od vrste zagađenja, hidrodinamike, ekološke vrednosti staništa i socioekonomskih uslova. Sedimenti su ključni element vodnih sistema jer povezuju fiziku toka, geomorfologiju i hemijsku sudbinu zagađivača. Fine frakcije sedimenata predstavljaju dominantan rezervoar metala i hidrofobnih organskih polutanata, a promene redoks uslova i resuspenzija mogu dovesti do sekundarnog zagađenja i unutrašnjeg opterećenja nutrijentima. Upravljanje sedimentima zahteva slivni pristup smanjenju erozije, sistematski monitoring kvaliteta sedimenta i pažljivo planiranje intervencija u akumulacijama i koritima. Remedijacija kontaminiranih sedimenata mora biti zasnovana na proceni biodostupnosti i rizika uz izbor metoda koje minimizuju poremećaj ekosistema i sprečavaju mobilizaciju zagađenja.